Nas jedna neprespavana noć, ali ipak jedan izraženi stepen zadovoljstva što nadljudskim naporima, prije svega pripadnika službe zaštite i spašavanja, njihovih kolega koji su pritekle u pomoći svih manje više primorskih opština, glavnog grada i prijestolnice, požar je stavljen pod kontrolu. Zahvalnost prije svega svima njima pojedinačno i mojim kolegama koje su pritekle u pomoć na naš prvi poziv. Sa druge strane, zaista koristim priliku i da se zahvalim Ministarstvu odbrane i vojci koja je prethodna dva sata sa više od 30 naleta gasila ostatke požara na ovom ovdje lokalitetu, ali dozvolite i da ovom prilikom ovdje upravo u prisustvu premijera Bazovića istaknem da upravo ovakve kritične i krizne situacije nas podstiču na razmišljanje, znači da moramo neke anomalije sistemske da ispravimo. Ne bih sada govorio o tome sa kakvim su se izazovom borili upravo kolege koje su dolazile sinoć iz pravca Podgorice, Cetinje ili Nikšića, trebali su da plate prolaz kroz tunel Sozinu. Sa druge strane, dozvolite i da istaknem možda da ovakve situacije nas dodatno podstiču na razmišljanje da li kao država trebamo da idemo u pravcu centralizovanja sistema zaštite i spašavanja. I kao treća stvar, dozvolite da istaknem da možda bi trebalo da pokušamo da razmotrimo koje su to zakonske mogućnosti da upravo službe zaštite i spašavanja ili direktorat budu izuzeti od primjene zakona o javnih nabavkama, tako da sistem može da obezbijedi sve ono što je neophodna oprema kako bi naše službe mogle da odgovore na sve one izazove koji se stavljaju pred nas. Ja ću samo istaći primjer opštine Bar da mi zbog tenderskih procedura, odnosno žalbenih postupaka, već više od dvije godine ne možemo da realizujemo tender za nabavku malog vatrogasnog vozila i da onda ipak kroz razumijevanje međunarodnih partnera, konkretno američke ambasade, smo uspjeli prošle nedelje da jedno takvo vozilo obezbijedimo koje je već juče stavljeno u funkciju. I možda da istaknem upravo, da se nadovežem na pitanje koje je novinarka postavila, da se možda i zbog sinoćne situacije pred nas stavlja još veći izazov, a tiče se rekonstrukcije sada već dva regionalna putna pravca. Jedan je R28 koji je možda mogao sinoć da se stavi u punu funkciju, to jeste putni pravac od Irpazara preko Sutorma na Kabaru. Mi sa nivoa lokalne uprave smo izdvojili preko 300.000 eura za izradu glavnog projekta sanacije ovog puta, da smo prošle nedelje bili u prilici da prvi put prisustvujemo prezentaciji do sada realizovanog i da ćemo već do kraja septembra mjeseca predati vladi Crne Gore, odnosno upravi za saobraćaj, gotovo projektno rješenje sa ciljem da se sa rekonstrukcijom ovog alternativnog putnog pravca krene što prije. Jeste cilj svih nas izgradnja Jadransko-Jonske ceste, rešavanje ovih problema sa kojima se susrećemo već svake turističke sezone, ali možda možemo do tog konačnog rešenja da ponudimo neko alternativno rešenje. Ja sam uvjeren da će i premijer Bazović i vlada Crne Gore pokazati određeni stepen razumijevanja za ovu potrebu, tim prije što opština izdvaja značajna sredstva bilo za izradu projektne dokumentacije ili već za putni pravac R29 gdje smo obezbijedili sredstva za eksproprijaciju zemljišta. Znači, mi ne tražimo, mi želimo da pomognemo, da participiramo, da podijelimo teret, kao što želimo da podijelimo teret i u ovakvim kriznim situacijama, kao što su i kolege iz drugih opština podijelile teret sa nama. Sinoć, ja im se zaista ovom prilikom svima posebno zahvaljujem.